Odbornici Skupštine Novog Pazara usvojili su budžet za narednu godinu koji je planiran na 3 milijarde i 112 miliona dinara i bit će za 1% manje od ovogodišnjeg. Najveća stavka među rashodima su plate i doprinosi za zaposlene koji iznose preko 920 miliona dinara. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je da je budžet realan i da je napravljen kompromis između želja i mogućnosti da se novac usmjeri u najbitnije projekte. Članovi opozicionih stranaka, Stranke pravde i pomirenja i Stranke demokratske akcije Sandžaka kritikovali su prijedlog budžeta, navodeći između ostalog da su loše određeni prioritetni projekti, da su neravnomjerno raspoređena sredstva školama, kao i da se izdvaja premalo novca za protivpožarnu zaštitu, poljoprivredu i ekologiju. Za kazne i penale mi dajemo 21 milion. To je više od ukupnog, od čitavog budžeta za razvoj poljoprivrede. To je dva puta više od ukupnog budžeta za zaštitu životne sredine. To je tri puta više od ukupnog budžeta za stipendije učenicima i studentima. To je četiri puta više od ukupnog budžeta za decu obolelo od retkih bolesti. Dakle, vam sada jasno zašto mi trošimo naše pare. Protivpožarna zaštita, da uzmem za primjer, milion dinara, a svedoci smo da u prošloj i pretprošloj godini smo imali nekoliko požara gde su građani izgubili život, između ostalog i zbog toga što ne postoje adekvatne sredstva u stambenim zgradama za gašenje požara, pa ljudi iz ovih ili iz onih razloga stradaju. Treba tome posvetiti pažnju. Veliki broj škole u blokadi, znači ne rade žiro računi. S obzirom da smo mi grad najmlađi u Srbiji i Evropi, interesuje me zašto se smanjio budžet za finansiranje osnovnih škola u odnosu na 2020. godinu. Zar naše škole treba da rade pod blokiranim računom? Naša deca ne trebaju znači da imaju iste uslove, isti tretman, isto obrazovanje kao deca Kraljeva, Beograda, Novog Sada, Subotice i ostalih gradova. Ako se smanji budžet, znači osnovnim školama i nije planirano u budžetu da se ove škole razblokiraju, kako će škole da rade? Automobil Jugo, onaj Zastava, znate. Popravka automobila Juga 500.000 dinara. Stoji ovdje, vjerujte, evo, i ja sam prigledao. A stvarno stoji 500.000 dinara. Dalje. Niva, kombi Renault, džip Nissan. Popravke. 2.181.000 dinara. Krečenje. Zgrada, ulaz od grada, 4.543.000 dinara. Gospodo, ukoliko neko o gradu u Novom Pazaru iznosi takve informacije, neko mora da odgovara. Ili onaj koji iznosi, ili onaj koji krade. A ne može se to ostaviti, znate, da se nećemo zaboraviti. Neće se zaboraviti. Ovo je samo, što nisam imao vremena, bit će prilike danas za ostalu dokumentaciju. Usluge po ugovoru iznose 233.300.000 dinara. To bi bile administrativne usluge, kompjuterske usluge, obrazovanje, usavršavanje zaposlenih, informisanja i ostale usluge. Međutim, ukoliko vi ogroman novac izdvajate za objekte, za zaposlene, za specijalizovane usluge, za socijalna davanja, za naknade u naturi koje se takođe pojavljuju kod određenih preduzeća, postavlja se jedno sasvim logično pitanje na koje ja tražim odgovor, a to su usluge po ugovoru kod svih budžetskih
korisnika. Na šta ide taj novac? Gradonačelniče, znači smatramo da je pitanje transparentnog i odgovornog trošenja sredstava nešto što je jako značajno. Nijedan budžet neće biti dovoljno obiman da sve potrebe građana potkrijepi, posebno ukoliko curi, i to od strane onih koji imaju obavezu da ta sredstva koriste na odgovoran način. Mi imamo činjenicu da državni organi ukazuju na nešto, jedan od službenika priznaje krivično djelo, a gradonačelnik kaže ja sam siguran u te ljude. Ta sigurnost, povjerenje, ona ne odnosi se na tu ljudsku relaciju, da li ste vi prijatelji sa njima privatno, to je nešto drugo. Mi ovdje govorimo o službenoj odgovornosti u momentu kada vam neko kaže vaši funkcioneri trošili nenamjenski sredstva, vi kažete ja sam siguran, tu nešto nije u redu. Pitanje prvenstveno za gradonačelnik i za one koji su naveli nekakve investicije u naš grad. Kako mislite da dovedete investitora kad nemate jedan osnovni akt koji se zove strategija ekonomskog razvoja jednog grada? Na osnovu čega? Šta ćete da mu kažete? Koji su to prioriteti privredni u našem kraju? Koji su to potencijali? Koje ćete parče zemlje u svojini grada Novog Pazara da mu poklonite, da mu date, da investira u naš grad, da napravi postrojenje, proizvodni pogon, da uposli ljudi? Dakle, ne možete bez tog dokumenta, nijedan ozbiljen investitor neće da dođe u naš kraj. Kada je govorio o studentima Internacionalnog univerziteta i kada je rekao da su to neki drugi studenti drugog reda i tako dalje. Gradonačelniče, slušate me, vidim da ste tu, ali bih vam ukazao da su to studenti univerziteta, a među vašim odbornicima, predsjednik vaše odborničke grupe, Senada Leković, je student tog Internacionalnog univerziteta, moja koleginica sa kojom sam studirao. Da ne nabrajam druge koji rade u gradskoj upravi grada Novog Pazara, to su zaista divni ljudi i ozbiljni profesionalci. I ljudi koji imaju ozbiljan kredibilitet i lica koja imaju ozbiljno obrazovanje. Ne znam da li ste rekli namjerno ili nenamjerno, ali bih vas molio da o tome vodite računa. Nema pravo niko da diskrimiše nikoga po bilo kom osnovu. Ustav nas na to obavezuje, ali i svi drugi zakoni. Tražio sam da medresa Gazi Isabek, jedna elitna škola, bude uvrćena u donacije kao sve srednje škole, jer je i registrovana kao i sve ostale škole. Međutim, do dan danas ta škola nikakav deo nema. Samo jedan podatak hoću da kažem, kao dugogodišnji sportista, kao profesor u medresi fizičke kulture, ja nisam u stanju da odem u halu, što se neće nama u toj školi svaki čas naplatiti. Mislim da je to žalosno, 85% Bošnjaka ovdje ima, to je jedna škola koja treba od njozi da se povede računa. Kada u programu budžetiranja, znači kada su predstavljeni indikatori za 2018. Znači navodi se koji je to program, pa onda koji su ciljevi programa, mi u indikatorima ne možemo vidjeti ni za 2018. ni za 2019. Znači ni za 2020. koji su to, a kamoli za 2021. koji su to ciljani indikatori, već samo stoji ukupan iznos novca koji treba izdvojiti za određeni program. Znači ja sad ovdje postavljam pitanje šta je u tome transparentno. Kako ja mogu kao odbornica u ovom slučaju ili kao građanka grada Novog Pazara da znam da sredstva koja se izdvajaju da se zaista namjenski troše.